Zakon po hitnom postupku, zakoni po redovnoj proceduri te brojne informacije, izvještaje i odluke naći će se na dnevnom redu sjednice i pred poslanicima Skupštine Tuzlanskog kantona. Što se tiče sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, ona će biti najvjerojatnije 30. ovog mjeseca, kolegije je zakazano petak u 10 sati, bit će oko 20 tačaka, nekoliko zakonskih rješenja, među njima taj zakon o znakovnom jeziku na području Tuzlanskog kantona, bit će zakon o platama policijskih službenika i namještenika, zakon o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju, a vezano za osiguranje, obavezno osiguranje lica koja imaju iznad 26 godina, ona koja zbog studijskih programa koja su duža, recimo stomatologija ili medicina, ne mogu to završiti do 25. 6. godine, ono što je bilo na prošloj sjednici Skupštine, nekoliko izvještaja. Poslanici Skupštine Tuzlanskog kantona zajedno sa vladom intenzivno su proteklih mjeseci radili na realizaciji 18 mjera koje je nova skupštinska većina najavila da će provesti s ciljem poboljšanja materijalnog položaja građana po različitim osnovama. To su dodatne aktivnosti koje vlada i Skupština realizuju uz već redovne, zakonom propisane obaveze i odgovornosti. Tako će se na predstojećoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona zakazanoj za kraj avgusta naći i jedan važan zakon. Najvjerojatnije da će biti jedan zakon po hitnoj proceduri, sad ako se pripremi, mislim to je veoma kratka izmjena o produženju legalizacije ovih objekata kojima je istekao rok pa da bi se produžila ovim ljudima da podnesu zahtjev za legalizaciju. To je preko 20 tačaka, mislim da ćemo to kvalitetno uraditi. Nakon održavanja sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona krajem avgusta ove godine, u septembru počinje predizborna kampanja za predstojeće opće izbore u Bosni i Hercegovini koji se održavaju u oktobru. Pred građanima i političkim partijama je vruća izborna jesen.